Da li je taj sjaj došao iz prostora ili došao je iz vremena? Ili je sačinjen od istine? Volimo li mi jednog baneta, jednu ploču, jednog mušketa? Jer su neko i nešto ili zato što su niko i ništa? Jer kosmos ne mari za njih i mare li oni za kosmos? Sve u svemu, serija je velika baština o Beogradu, a zato našu lepu priču o Beogradu počinjemo baš ovom serijom. Ova serija je naš ugao, ova predstava je naš ugao gledanja na naš grad kroz ratove, istoriju, vrijeme, obrazovanje, tradiciju i tako dalje. Ne tako davne 2014. godine na svetskom prvenstvu u košarci u Španiji Srbija je osvojila srebrnu medalju. 2014. godine Beogradski bioskop Zvezda okupirala je grupa mladih nezadovoljnih stanjem u kulturi. 2015. godine devojčica sa violina Jovana Savić pokrenula je fond za mlade talente. Svakodnevno je sa svojom violinom oduševljavala i zabavljala prolaznika. Zbog nje je grad oformio fond za mlade talente, kreće sa radom od 1. Podzemna prostorija ispod povrata. Direktor Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda izjavila je da nema nikakvih podataka o ovom istražnom prostoru. Posle 13 meseci rekonstrukcije otvorena je ulica Vojvode Stepe. Godina 2015. odnela je velike talente sa naše muzičke i glumačke scene. Umrli su glumac Vlastimir Đuro Stojiković, muzičar Lada Dina, glumica Đurđija Cvjetić, glumica Dunja Lana, pevačica Pustinja Reke. Rode su se definitivno vratili u vodu, a dokaz za to je pravi baby boom. U 2015. u Beogradu je rođeno 20.000 beba, što je rekord u poslednjih 30 godina. Umrle su legende naše glumišta, Dragan Nikolić i Bata Đurđević. Nole Đoković osvojio je dugo priželjkivan san. Roland Garros je aktuelni šampion sva 4 Grand Slam turnira, a Olga Danilović mlada